U emisiji Potez večeras govorimo na temu geološka istraživanja. Obustavi istraživanja na Ozrenu, argumentima za i protiv tog čina, novom zakonu o geološkim istraživanjima, primedbama i sugestijama ekoloških udruženja, građana, investitora. Dobroveče, gledate Potez. Poštovani gledaoci, još jednom dobroveče u emisiji Potez. Gledate temu geološka istraživanja o kojoj večeras govore. Gospodin Esad Salčin, pomoćnik ministra za rudarstvo i geologiju, Ministarstvo energetike i rudarstva Republike Srpske. Dobroveče, dobrodošlice. Dobroveče. Gospođa Sandra Trifković, član grupe građana Čuvari Ozrena. Dobroveče, dobrodošlica. Gospodin Miloš Bošnjaković, vlasnik firme Medeni brijeg. Dobroveče, dobrodošlica. Dobroveče, ja jedna mala ispravka, nisam vlasnik firme, nego generalni direktor. Oprostite, generalni direktor firme Medeni brijeg. I gospodin Zoran Poljašević, osnivač ekološkog udruženja, ozrenski studenac, inače master inženjer zaštite životne sredine. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Prije svega svim mojim gostima zahvalno što ste večeras došli u emisiju Potez, u televiziju K3 da pričate na ovu temu. U prvom dijelu emisije pričat ćemo o tome šta se dogodilo na Ozrenu, u drugom dijelu emisije pričat ćemo o novom zakonu o geološkim istraživanjima. Geološka istraživanja na Ozrenu odobrena su Medenom brijegu 16. aprila prošle godine. Rješenje o detaljnim geološkim istraživanjima ukinuto je 30. maja ove godine. Između ova dva datuma dogodilo se mnogo toga. Mi ćemo večeras čuti bar dio onoga što se događalo i zašto se događalo. Gospodine Bošnjaković, šta je Medeni brijeg istraživao na Ozrenu? Da li su građani znali šta radite na Ozrenu? Jeste li imali kontakt i kakav sa građanima? Mislim da vaša informacija da je dozvola data u aprilu prošle godine nije sasvim tačna. Ne znam tačan datum, mogu pogledati tu. Medeni brijeg je imao pravo, odnosno dobio rješenje Ministarstva energetike i rudarstva da se bavi geološkim istraživanjima na području opštine Petrovo, odnosno konkretnije mjesne zajednice Sočkovac. Koliko se sjećam, pravo na su bila nabrojano nekoliko bazičnih metala, među kojima nikl, kobalt, bakar, zlato i prateći metali. I mi smo počeli svoja geološka istraživanja krajem februara, zato mislim da taj datum nije dobar, ali na kraju nije to toliko nebitno. Da, na rješenju piše 16.4. 2022. 2021. A da, pravo ste, da. Evo, znači mi smo odmah počeli da se bavimo geološkim istraživanjima na terenu. Vrlo je bitno naglasiti na početku šta znači. Mislim da vaši gledalci zaslužuju da znaju šta znači geološka istraživanja i ono znači da smo mi imali pravo i dozvolu, a to je da, evo, ona su podijeljena negde u neka tri segmenta, to su uzimanje uzoraka sa površine, to je jedna prva faza. Druga faza je geofizika, ili bolje rečeno skeniranje terena interesantnog sa geološke tačke gledišta. I treća faza je geološka bušenja ili uzimanje uzorka iz te sredine nakon što se obave ove prve dvije istražne radnje. Što se tiče naše aktivnosti, mi smo počeli, evo, kad smo dobili tu dozvolu, kažete u aprilu, radili smo 7-8 mjeseci gore i nismo imali za ti 7-8 mjesecijama baš nikakvih problema. Znači, mi smo gore radili, živjeli, vozili se našim službenim vozilima na kojima je pisalo ime naše kompanije i nismo imali nikakvih problema sve do kraja oktobra, početka novembra. I šta se onda dogodilo? Krajem oktobra, početkom novembra, šta se dogodilo? Krajem oktobra, početkom novembra mi smo završili, pošto završili smo taj takozvani soil testing i uzimanje uzoraka sa površine i bili smo pripremili 4 bušotine na području mjesne zajednice Sočkovac i htjeli smo da počnemo da izvodimo geološka bušenja. I onda su počeli protesti. Da li ste imali kontakt sa građanima cijelo to vrijeme? Da li su vas građani pitali šta radite? Jeste li imali priliku da im objašnjavate? Jeste li željeli da im objašnjavate šta radite? Pa da vam kažem, ako vam kažem da smo 18.1.
januara prošle godine imali javnu raspravu u opštini Petrovo, odnosno konkretno u ovom hotelu Terme, gdje su bili pozvani organizator javne rasprave, bilo Ministarstvo energetike i rudarstva, i mi smo bili samo učesnici u toj javnoj raspravi. Znači, na toj javnoj raspravi su bili svi koji su trebali da budu. Mi ih nismo pozivali, mi smo bili jedna od učesnika toga. Mi u rješenju o pravu na geološka istraživanja imamo i saglasnost načelnika opštine, pisanu saglasnost načelnika opštine. Kada su počeli, kako bi to nazvao, primjedbe građana, znači, tokom 8 mjeseci, kako možemo biti na jednom potezu, jednom mjestu, 10-15 naših geologa, stalno, a da nemamo kontakt sa građanima. Ulazili smo u njihova dvorišta, u njihove njive, uzimali uzorke sa površine terena. Znači, ne da smo imali kontakt, nego smo i znali, odlazili, živjeli tamo. Znači, imali smo iznajmljenu halu, imali smo iznajmljen jedan pansion i restoran i imali smo iznajmljena 2 stana. Tražili smo i druga 2 stana, pa ih nije bilo. Ako me pitate, smo imali kontakt, evo vi izvucite sami zaključak, smo imali kontakt, živjeli smo tamo 24 sata. Gospodine Poljašević, zbog čega su se podbunili građani Ozrena? Evo sad čujemo od gospodina Bošnjakovića da su istraživanja, odnosno da su oni bili prisutni na Ozrenu nekih 6, 7, 8 mjeseci i onda se desi novembar 2021. godine. Zašto spominjem novembar? Pa zato što je javnost tada saznala da se da gore na Ozrenu se nešto događa, šta god sad to bilo. Događa se nezadovoljstvo građana ili dijela građana. Pojavljuje se odjednom ime firme Medeni Brijeg, bar javnost saznaje za nju, uključuje se ministarstvo, uključuju se čuvari Ozrena. Šta se u stvari dogodilo? Dogodilo se to da mještani nisu bili adekvatno upoznati sa projektom. Znači, ovo što je gospodin Bošnjaković malo prije iznio, znači da je bila javna rasprava na lokaciji hotel Terme koje je organizovalo ministarstvo energetike i rudarstva. Ako se ne varam, to je bila stručna javna rasprava. Da. To je bila stručna javna rasprava. To nije bila javna rasprava za mještane i za zainteresovane građane. Niko nije od građana znao, uopće nije bio upoznat sa tom. To je bila stručna javna rasprava. Na kojoj niko od građana, znači, niti od ekoloških udruženja, niti bilo kakvih udruženja, nije bio niti upoznat sa tim, niti pozvat na takvu vrstu rasprave. Šta je se desilo, znači, u oktobru? Desilo se to da su prvi put radnici preduzeća Medeni Brijeg bili vidljivi. Oni sve što su radili, radili su u slabo naseljenim dijelovima naših sela, mjesta. I što, ja sam se raspitivao, znači ljudi koji su ih vidjeli, ma neka baka tamo rekla je, kaže, šta radite djeco, oni su odgovorili beremo gljive. Bako, mi beremo gljive. Takva je ta komunikacija bila. Šta je se desilo u oktobru? U oktobru su počele pripreme za geološko bušenje. Počela mehanizacija da izlazi na teren, da pristupne puteve priprema i one rezervoare da kopaju za vodu. I tada su ljudi prvi put bili svjesni o čemu se radi. Do tog trenutka 90% mještana Ozrena nije bio upoznat sa projektom. Od koga ste tada počeli da tražite odgovore? Da li direktno od Medenog Brijega, od ministarstva, od lokalne uprave ili nekim kontaktima? Od lokalne uprave i od ministarstva, nadležnog ministarstva za energetiku. Dobro, i šta ste dobili kao odgovor? U tom trenutku? Da. Pa dobili smo za odgovor da se dešava to što se dešava. Tek tada smo se upoznali sa rješenjem koji Medeni Brijeg ima na Ozrenu i sa projektom. Mi do tada nismo znali o čemu se radi. Ne znam da li je ova vaša rečenica tačna, da li je tačno prenešena, ali sam pronašla u jednom od tekstova za koga ste već davali izjave da je glavna briga vašeg udruženja proizašla iz uvjerenja da se u pomenutim istraživanjima radi o potencijalnoj eksploataciji kancerogenih materija. Tako je, upravo. Na čemu temeljite uvjerenje da su to potencijalna eksploatacija kancerogenih materijala? Temeljimo na redovnim biltenima koje Likos Metals na australskoj berzi objavljuje, gdje decidno, jasno, isključivo pišu, izlažu, iznose rezultate istraživanja u tom trenutku površinskih i isključivo se fokusiraju na nikl. Isključivo na nikl, eventualno kobalt.
nema ni zlata, ni platine, ni srebra, onoga što je gospodin Bošnjaković u par navrata spominjao. Znači, isključivo nikl. Njihovo preduzeće je registrovano i tamo predstavljeno na berzi kao u svojoj brošuri, kao preduzeće koje se bavi ispitivanjem metala koji su potrebni za baterije. Razumijete? Ljudi kupuju njihove akcije zbog toga što traže nikl. Nikl koji je atraktivan, koji ima atraktivnu cijenu iz godine u godinu, zbog električnih automobila, zbog ovih litijum-ionskih baterija. Gospođo Trivković, u kom trenutku su čuvari Ozrena uključuju priču o geološkim istraživanjima, dešavanjima na Ozrenu? I za ovu situaciju koja se dogodila, koga u stvari krivite? Da li lokalnu upravu, da li Medeni Brijeg kao investitora, da li Ministarstvo energetike i rudarstva? Mi smo se poznali također, znači na početku negdje novembra smo se uključili u temu, svi šokirani uopšte šta se događa, jer apsolutno narod nije bio obaviješten. Ni o geološkim istraživanjima, znači možda nekih par pojedinaca, ali alarm za nas sve, kad smo malo dublje ušli u tu temu i u sam zakon, i sve je bio član zakona, jeli, o kojem ćemo kasnije pričati, član zakona 9 koji zabranjuje bilo kakva geološka istraživanja u naseljenim mjestima, znači u zaštićenim područjima, u blizini spomenika, izvorišta i tako dalje. Za nas je to bilo katastrofalno, znači da je ko odobrio i bilo kakva firma uopšte da se usuđuje na takvom području, pa i lokalna uprava i ministarstvo, znajući da je Gostilj zaštićeno područje, znajući da je Ozren u projektu da do 2025. godine bude proglašen za nacionalni park. Znači, pogubno je za nas da dozvolimo to i iz tog razloga smo onda svi ustali da vidimo što se dešava. Tako je, apsolutno smo i krenuli u ovu priču, ali sa kolegama iz Studenca. Sa narodom smo razgovarali koji apsolutno nije znao šta se događa. Nije bio obavješten, nije obavljena nikakva javna rasprava, znači obavljena je stručna javna rasprava, evo zapisnik sa njima koji je bio prisutan, što je, znači, apsolutno nijedan poslanik koji je uputio narod šta se dešava, a smatramo da je upravo stanovništvo trebalo da bude upoznato sa tim. Jer koliko god gospodin Bošnjaković tvrdio da su to samo geološka istraživanja i da ona nisu štetna, znači mi na osnovu mnogo činjenica ne vjerujemo. Znači prvi razlog je ko će to tolike novce da ulaže u geološka istraživanja i da na kraju ne govorimo o eksploataciji. Mislim, to je smiješno ako ste toliko požrtvovani, gospodine Bošnjaković, toliko bolesne djece ima za koje se prikupljaju sredstva, mislim, bolje ih uložiti u to nego na ovaj način. Tako da je to alarm nama bio i okidač da se uključimo u ovu priču, definitivno. Gospodine Salčin, oba rješenja izdalo je Ministarstvo energetike i rudarstva Republike Srpske. Razlika je u skoro godinu dana između ta dva dokumenta. Dakle, čitam ove datume koje imam pred sobom, 16. april 2021. i 30. maj 2022. godine. Dakle, i jače od godinu dana. Čuli smo izjavu ministra Đokića 27. januara ove godine koji je rekao da je problem na Ozrenu, dakle nakon protesta, dešavanja, međusobnih optužbi, šta je sve izašlo u javnost, da je u stvari problem nastao zbog nedovoljne informisanosti građana. 4 mjeseca kasnije rješenje koje je dato za geološka istraživanja Medenom Brijegu je povučeno. E sad, zašto ministarstvo nije u stvari reagovalo odmah? Zašto je trebalo, ajde, nemojte godinu dana, ali od novembra kad su se pojavili prve reakcije građana do maja mjeseca, da ministarstvo reaguje ovako ili onako? Ministarstvo je reagovalo kad se stekli ustavi da se ukinje rješenje, zakonski ustavi. Znači, nismo mogli reagovati na bilo kakve pritiske, nego kad se stekli određeni ustavi koji su propisani zakonom, mi smo tada reagovali. Ali vratio bi se samo još kratko na samo početak, na samo odobrenje geološke istraživanja. Dobro. Znači, početkom godine je stigao zahtjev u ministarstvo. Mi smo taj zahtjev razmatrali i shvatili smo da se istražni prostor
prostire preko 3 eksploataciona polja. Znači, eksploataciona polja koncesionara koji već rade eksploataciju na tom području. Mm-hmm. To je vrlo jako, jako važno napomenuti. Mm-hmm. To je Tehnogas, Giljegas i Meser. Dobro. U tom slučaju, kad smo to otkrili praktično, shvatili smo da se stvorili uslovi propisani članom 34 Zakona o geološkim istraživanjima, da je u tom slučaju potrebna saglasnost svih koncesionara, pošto je došlo do preklapanja eksploatacionog istražnog polja. Sa tim ciljem je organizovana, nazovimo je, stručna javna rasprava, nije bitno kako ćemo je nazvati, održana 18. januara u Petrovu, gdje su bili predstavnici opštine, bio je načelnik opštine i bili su još dvoje ili troje ljudi iz opštine, bili su predstavnici svih ovih koncesionara i to je ovaj zapisnik što je koleginica pokazala. Dobro. Gdje smo se svi jednoglasno usaglasili i dali punu podršku ovom projektu. Od načelnika lokalne zajednice pa do svih prisutnih. Poslije toga su se stekli zakonski uslovi da se izda rješenje za odobravanje detaljnih geoloških istraživanja i to rješenje je izdato. Nakon izdavanja rješenja, rješenje je upućeno lokalnoj zajednici, upućeno inspektoratu, upućeno je Medenom Brijegu. Medeni Brijeg je u skladu sa zakonom obavijestio i sa svoje strane lokalnu zajednicu i inspektorat da se počinje sa izvođenjem detaljnih geoloških istraživanja. Tako je krenulo proljeće prošle godine. Kao što je Bošnjaković rekao, do oktobra, novembra prošle godine išlo je sve bez problema. I onda? E onda su nastali, neću reći problem, ali ti događaji u Petrovu. Da li je ministarstvo bilo upućeno u te događaje? Bili smo obaviješteni, naravno ne prije održavanja, nego kad su se desili preko medija, a kasnije su uslijedili dopisi i udruženja iz Doboja, iz Petrova ka ministarstvu, gdje je ministarstvo uredno njima svaki put odgovaralo. I kakvi su se onda uslovi stekli da bude povučeno rješenje o geološkom istraživanju na Ozrenu? Kroz rješenje kojih nije bilo prije. Kroz rješenje o odobravanju detaljnih geoloških istraživanja propisuju se obaveze nosioca prava na istraživanje. Uh-huh. U određenim rokovima šta treba da uradi. Pošto su oni bili blokirani, praktično su bili blokirani, te obaveze nisu ni mogli da izvrše. Dobro. Konkretno u rješenju piše da nisu ispunili imovinsko-pravne odnose, ako sam. I to se naknadno ispostavilo zato što su neki u međuvremenu povukli svoje saglasnosti koje su dali ranije i tako dalje. Da, to, a jedino to se i navodi u rješenju, znači. Gospodine Bošnjaković, zašto niste riješili te imovinsko-pravne odnose? Kako to stoji u rješenju o ukidanju rješenja koje vam je ranije dao? Ja bih vas zamolio da se vratimo na još par stvari da budemo potpuno konkretni. Evo, odgovorit ću vam prvo na to pitanje, bolje da ga ostavimo kao zadnje. I vi ste u svom malo prije spominjali riječ eksploatacija. Ja vas molim, geološka istraživanja i eksploatacija ne imaju skoro ništa zajedničko. Samo pripadaju istoj industriji. Kad smo rekli o informisanosti građana, evo ja prihvatam da je to stručna rasprava, ne znam kako, mi nismo ni bili ni organizatori toga, ali znam ko je tu bio. Znam šta smo mi tamo radili. Dobro. I ja konkretno sam tražio od predsjednika mjesne zajednice Sočkovac, da mu ime ne pominjemo, nekoliko puta da se organizuje u mjesnoj zajednici skup. U mjesnoj zajednici skup, on je meni na kraju rekao, Miloše, ja to ne mogu, neću ja da se bavim time i ti načelniku i tako dalje. Ja, čini mi se, 13. novembra u zgradi opštine Petrovo je bio jedan sastanak na kome sam ja shvatio da su svi poslanici tamo. 2 sata je on trajao. Meni su postavili jedno 7 miliona pitanja. To se završilo vrlo onako jednom argumentovanom pričom. Faktički mi smo shvatili da smo odgovorili na sva pitanja, na svu zabrinutost. To je bila srijeda. U petak sam ja bio ponovo kod načelnika opštine. Obavijestio ga da krećemo sa bušenjem. Pomenuo mu 4 lokacije. Sad dolazimo do toga jesmo li riješili imovinsko-pravne odnose. Vrlo je teško pričati o rješavanju imovinsko-pravnih odnosa ako smo mi tražili i željeli da uđemo na nečiji posjed privremeno 10-15 dana. 4 su predviđene prve bušotine. Dobro. Bile.
Sa sve četiri vlasnika smo razgovarali lično, ja sam i sam bio tu uključen sa saradnicima. I sa svima smo napravili pisane ugovore, sa svima smo se dogovorili i od četiri samo jedan je povukao to rješenje. Došao je nama samo što nije počeo da plače. Kaže, imam ozbiljni problema, dolaze mi ljudi kući, imaću problema, ja ostajem dole da živim, molim vas pomozite nam da se ja iz ovog izvučem. Naravno da smo mu mi pomogli, rekli smo mu, evo šta je problem. Nemojte mi dirati put, ostavite mi platformu, ja ću vam vratiti tu novčanu naknadu i tako dalje. Ova ostala tri vlasnika zemlje sa kojima smo imali ugovor, imamo i dan danas, su još uvijek na snazi, odnosno s njima nismo imali nikakvih problema, nisu ni tražili nikakvo vraćanje tih stvari. I to je znači kad su u pitanju imovinsko-pravni odnosi. U rješenju ministarstva se pominju tri imena. Upravo to sam htjela da pitam. Jedno od tih imena... Ne pominjem imena, ljudi nisu ovdje, da, nećemo o imenima. Pominju se tri imena. Mi ta dva druga imena ne im poznajemo uopšte. Nikad s ljudima nismo razgovarali, nismo imali ambicija da s njima, da bušimo na njihovoj imovini. Znači, neko je njih izmislio ili ne znam ni ja kako se to desilo. Ali zašto bi ih neko izmislio? Sad dolazimo do toga zašto bi izmislio. Da traži razlog za povlačenje ovoga rješenja. Eto, zbog toga, ne znam zbog čega. Znači, ti ljudi su živi, imaju ime i prezime, adresu ne kažu, jesu li ikad ikog vidjeli od naših ljudi. Ali da bi se podnio zahtjev da se povuče to istražno pravo, morao je da postoji razlog. Znači, među ta tri čovjeka je taj čovjek koji je kod nas došao i tražio, molio nas da mu pomognemo da se iz svega toga izvuče. Otac mi je bolestan, izlazi iz bolnice i tako dalje. Druga stvar, dešavanja koja počinju početkom novembra, krajem oktobra, nisu slučajna. Mi smo 21. oktobra izašli na berzu. Znate šta to znači? Obzirom da je australijanska berza po svojim standardima jedna od najzahtjevnijih berzi na svijetu, znači mi kada je ekologija u pitanju, imamo lakše uslove od opštine Petrovo, od Ministarstva energetike Bosne i Hercegovine, nego što imamo od sopstvene berze. Da bi mi izašli na berzu, 7 mjeseci smo prolazili proceduru da ispunimo sve te uslove. Znači neko ko ruši ovaj projekat, da ponovim još jednom, ko ruši ovaj projekat je izabrao datum, jer 21. oktobra je na našem računu bilo 12 miliona australijanskih dolara. Ko je taj ko ruši vaš projekat? Pa ja nemam pravo da neću sada pričati o imenima, a znamo koga ruši. Znamo detalje. Još radimo na njima da zaokružimo sve detalje i sve ćemo to staviti pred vas. Je li to neko od prisutnih? Od ekoloških udruženja, ministarstva, lokalne uprave? Dobro organizovano društvo. Dobro organizovano društvo. Ništa se ne dešava slučajno. Mi smo pokušali, znači ja sam lično, načelnik opštine Petrovo rekao da gospoda iz ekoloških udruženja dođe i radi s nama. I radimo 24 sata. Sve što mi radimo je transparentno. Nas berza obavezuje da budemo transparentni. Pa hajde nam transparentno recite zbog čega vi vršite geološka istraživanja. Reću vam, naravno da ću vam reći. Samo da završimo ovo. Znači, kad je u pitanju naša transparentnost, kad je u pitanju saradnja sa udruženjima, ja sam, evo, Zorana ovdje, ja sam njima pisao e-mail, nudio sastanke. Pisali ste, ali ste nas prethodno žestoko onako uvrijedili, blaga je riječ uvrijedili. Doći ćemo do toga. Šta vam sam nije nikom? Ajde, završite, gospodine Bošnjaković, misao pa ću dati riječ. Znači, mi smo u tom periodu pokušavali da stupimo u kontakt sa svima, sa bilo ko je želio samo da razgovara, da nastavimo geološka istraživanja, da bi pokazali da to nema nikakve opasnosti za okolinu. Geološka istraživanja nigde i nikada nisu prouzrokovala ništa loše za okoliš. Da li se radila stručno ili se radila nestručno, nema veze. Pomenuli ste malo prije 12. mart. Mi smo otišli toliko daleko i organizovali tribinu. A znate da nije baš popularno za investitora stati ispred ljudi, ispred mase, nema tu dogovaranja od pitanja. To je ovaj trenutak i čini mi se da je on bio neki prelomni. Ne znam zašto, ali imam utisak da je bio neki prelomni. Pa mi nismo imali priliku da pričamo ni s kim i onda smo rekli, evo, napravit ćemo mi javnu tribinu. Zakupili smo prostor, zakupili smo šator i organizovali sve to. I naravno, taj protest je propao i očekivao se da će propasti. I meni je drago što se on desio, jer se na tom skupu smo mi pokazali da želimo da razgovaramo, a da nemamo sagovornika s druge strane.
Gospodine Poljašević, tog 12. marta, za koji evo s nekom svojom slobodnom voljom, slobodnom utiskom, ocenjujem kao nekakav prelomni trenutak, zbog čega niste razgovarali? Moramo doći. Ako kažete, bilo je te međusobne konverzacije e-mailu, poštom i... Prvi put je gospod Bošnjaković nama poslao e-mail neposredno prije tog 12. marta. Ima tu nekih stvari koje treba da kažemo prije 12. marta. Znači, u pitanju su detaljna geološka istraživanja, nisu osnovna geološka istraživanja. Osnovna geološka istraživanja finansira država. Osnovna geološka istraživanja su obavljena na području Ozrena 69. godine. Vrlo ozbiljna geološka istraživanja. Kad smo kod tih istraživanja, šta su oni pokazali? Znate li šta su pokazali? U tom trenutku, koliko ja znam, bila državna tajna, ti podaci nisu bili transparentni za javnost. Ima neka nagađanja, ali ono što sam ja mogao da čujem, i to se pričalo, da na Ozrenu ima u tragovima različitih metala, međutim da nema dovoljnih količina za eksploataciju. To je ono što mi kao stanovnici znamo. Ok, ajte nastavite pa ćemo se vratiti u 69. U pitanju su detaljna geološka istraživanja koja finansira investitor. Zašto bi investitor finansirao nešto što na neki način neće naplatiti i zaraditi od toga? To je svakom jasno. Druga stvar, niko, znači imali smo pouzdane informacije iz prve ruke, vidi se, znači, evo, gospodin kaže, ne mogu onda lažu tamo ljude na australskoj berzi, pa ne bi pričali tamo u biltenima, ne bi pričali o niklu, ako je berza ozbiljna, naravno da je ozbiljna. Oni spominju niklu, razumijete? Takvi projekti, tri takva projekta su u Srbiji između 2012. i 2014. godine zaustavljena. 2012. godine Srpska akademija nauka zauzima stav da je eksploatacija nikla danas sa ovom postojećom tehnologijom pogubna po zemlju, po Srbiju i po krajeve u kojima je bila planirana. Znači, opština Topola, opština Vrnjačka Banja i treća lokacija je Mokra Gora. 2014. ako se ne varam, pokušaj u Višegradu, znači to isti otprilike lokalitet kao i Mokra Gora, također oboren. Isto znači istraživanja zaustavljena. Znači pokušaj istraživanja koja vode ka, znači istraživanja, detaljna geološka istraživanja vode ka nekom projektu. To je prva faza određenog projekta. Ko bi bacao novac? O čemu pričam? Dolazimo, idemo dalje. Do komunikacije da dođemo. Šta je bitno? Šta je bitno da se kaže? U novembru, 9. novembra, umeđu vremenu, gospodin Salčin je upoznan sa tim, Medeni Brijeg traži proširenje istražnog područja. Imao se na 15 kvadratnih kilometara Stolić, Kečkovac, u Sokovo koje je sada i oboreno, traži proširenje na dodatnih 50 kvadratnih kilometara prema opštini Doboj. Manji dio u opštini Petrovo, veći dio u opštini Doboj, prema Gostilju. Oni ga nazivaju projekat Gostilj. Šta se dešava? Opština ne daje saglasnost i oni nisu dobili proširenje, licencu na proširenje. Oni na berzi 9. novembra objavljuju da imaju licencu za projekat Gostilj. Mi šaljemo istog dana ministarstvu dopis sa upitom da li iko ima rješenje o detaljnim geološkim istraživanja na području opštine Doboj, odnosno Ozrena, dijelu Ozrena koji pripada Doboju. Iz ministarstva dolazi odgovor, ima ga tu. Može gospodin da potvrdi. Nemaju rješenje. A oni kažu na berzi da imaju. I nikada nisu demantovali. Šta se dalje dešava? Oni su izvršili prvu fazu detaljnih geoloških istraživanja, to je ova faza uzimanja površinskih uzoraka. Oni su to obavili i na području opštine Doboj. Eto, tako transparentni, oni su to obavili. Imamo pouzdane informacije da su obavili taj istraživanje. Ajde da konkretizujemo taj problem komunikacije. Dolazi kada počinje komunikacija. Prvi put gospodin Bošnjaković spominje uopšte nas kao ekološka udruženja na skupštini opštine Čajniče. Početkom marta, znači prije 12. marta. I tamo, ako se ne varam, poslanik u skupštini Skoko se preziva čovjek, on pita... Gospodin Bošnjaković je obrazložio, iznosio pitanja i odgovore o projektu i tako dalje i tako dalje. Gospodin Skoko kaže šta se dešava to na Ozrenu. Gospodin Bošnjaković kaže, u kratkim crtama, kaže oni ljudi
koji su protiv mog projekta na Ozrenu su izdajnici Republike Srpske. Znači, bukvalno imate snimak na YouTube. To su izdajnici Republike Srpske. Znači, udruženje koje ja predstavljam... Je li to ta uvreda koju govorite? To je ta uvreda koju ja govorim. To su, kaže, izdajnici Republike Srpske. Znači, udruženje koje ja večeras ovdje predstavljam ima 500 članova. Tu su sve ugledni domaćini. I zbog te uvrede, ako sam vas dobro razumjela, niste željeli više nikakvu komunikaciju. Naravno, poslije toga, ona ma šalje mail, poslije toga, poslije 2-3 dana, naravno, mi nismo došli na taj sastanak koji je planiran. Zašto da se sastajem? Da li je to uvod u jedan ozbiljan i objektivan sastanak? I o čemu na kraju kraja poslije toga da pričam? I onda se dešava 12. mart? Onda se dešava 12. mart i mi... Ako sam dobro razumjela, tog 12. marta bio je dio građana koji je izašao na protest i rekao ne, nećemo nikakvo kopanje, bušenje, bilo šta. I bio je dio građana koji je došao da sasluša šta Medeni Brijeg ima da kaže. Dio. Taj dio koji je došao da sasluša bilo je 7 ljudi. Dobro. A ovaj dio koji je negodovao ovaj projekat je brojao preko 300 ljudi. Eto, ako se to može tako... Dobro. Jeste dio, da. Gospodin Salčin se javio za riječ, izvolite. Vezano za rezultate osnovnih geoloških istraživanja. Znači, oni su potpuno transparenti. Oni su na sajtu Ministarstva energetike i rudarstva nalaze u monografiji mineralne sirovine Republike Srpske. Tako da se tu mogu vidjeti svi rezultati ranijih istraživanja. A ono što je jako važno, smatram da napomenem, opština Petrovaj, jedna među prvim opštinama u Republici Srpskoj koja je izradila studiju mineralnih sirovina opštine prije 15 godina. Upravo sa ciljem promovisanja prirodnih bogatstava opštine i privlačenja investitora. Studija je urađena 2006. 2007. godine pod nazivom Mineralne sirovine opštine Petrovo. I to je bilo dostupno javnosti. Gospodine Salčin, ali tu se radi o mineralnim sirovinama. Da. Znači, nikel je nešto sasvim drugo. Nikel je mineralna metališta, mineralna sirovina kao i sve druge mineralne sirovine. Sad pričati o niklu, a niko od nas ne zna dok se ne provedu geološka istraživanja, da li ičega ima i ako ima šta. Znate li te 69. šta je nađeno gore? Bilo je pojava metališnih mineralnih sirovina, pojava odnosno nalazište CO2 gasa, imamo talk, imamo krečnjak, imamo još neke druge mineralne sirovine. Ima čak i uglja na području opštine Petrovo, ima i uglja. Vršiti geološke, evo, ja lično smatram kao geolog da je ovo velika šteta za opštinu Petrovo, zašto nisu dopustili da se provedu ova istraživanja do kraja. Da li bi došlo do otvaranja rudnika? Vjerovatno ne. Vjerovatno ne. Zašto mislite da ne? Zato što je otvoriti rudnik mnogo, mnogo komplikovan posao. A recimo koliko treba vremena da se uradi nekakvo geološko istraživanje pa da se otvori rudnik ako istraživanje pokaže da nešto ima? Pa za provođenje ovakve vrste geoloških istraživanja potrebno je negdje oko 5 godina. Najmanje. Plus minus 2 godine, da kažem. A šta je obaveza bila istraživača, tako da nazovem investitora, kad završi ta svoja geološka istraživanja? Šta je njegova obaveza da uradi sa tim prostorom na kome rade geološka istraživanja? U konkretnom ovom slučaju dolazilo je jedino do degradacije terena na mjestima gdje su pravljene platforme za izvođenje bušenja. Znači, to su prostor nekih 15 metara sa 2 isplačne jame zapremne kubik ili 2, njegova je obaveza da to vrati u pređašnje stanje. Ako vlasnik zemlje želi da se zadrži, da ostane tako, to je na njima da se dogovore. Smatrate li da je ovaj projekat namjerno sabotiran? Ne mogu reći da je namjerno sabotiran, ali ima indicija koje ukazuju da se tu nešto dešava. Gospodin Bošnjaković je rekao da je od starta ovaj projekat imao podršku lokalne zajednice, konkretno načelnika opštine. 18. januara ta podrška je potvrđena kroz ovu stručnu raspravu, nazovimo je kako hoćemo, i gospodin Petković je stavio svoj potpis zajedno sa svim učesnicima te javne rasprave. Da bi poslije nekoliko mjeseci okrenuo leđa i projektu i svem ostalo. Na kraju ispade kriv načelnik koji nije ovdje. Tako ispade. Izvinite, ali tako ispade. Ja bi lično u svoje ime govorim,
rekao da je on najzaslužniji za ovo dešavanje. A šta je sa Skupštinom koja je povukla saglasnost? Skupština se nije ni izjašnjavala u prvom mahu. U drugom mahu? Jeste o proširenju? Proširenja nije ni bilo. Skupština je razmatrala i povukla nekoliko mjeseci, ne znam tačno kada je to bilo. U novembru je Skupština povukla saglasnost koju je dao načelnik. Međutim, da nije bilo saglasnosti načelnika, ne bi bilo ni odobrenja rješenja. O tome ćemo u drugom dijelu emisije kad budemo pričali o zakonu, ko je zapravo taj ko može i treba i mora dati saglasnost. Gospođo Trifković, u nekoliko navrata ste pokušali da uzmete riječ. Evo sad vam daje. Pa meni, evo, ovako imam par sugestija. Znači, čemu naše nepovjerenje? Znači, uvidom i u dokumentaciju i uopšte u svu situaciju koja se dešava oko ovoga. Znači, mi prvo u rješenju imamo nekih nelogičnosti. Znači, pa bi ja voljela da mi neko odgovori na ta pitanja. Znači, 28.12.2020. firma Medeni Brijeg je podnijela zahtjev za izdavanje, evo ovdje piše, gospodine, znači, traži odobrenje detaljnih geoloških istraživanja od ministarstva. Uz taj zahtjev je priložila određenu dokumentaciju. Evo ovako, sad ja ću na brzinu izvještaj revidenta o revizionom selezionom klauzulom od 29.12. iste godine. Dalje, zapisnik sa stručne javne rasprave je održen 18.1.2021. godine. Imamo sporazum o poslovnoj tehničkoj saradnji u oblasti geoloških istraživanja sačinjen dana 29.3.2021. Ovo sam namjerno izdvojila. Svi ti datumi su poslije samog predavanja zahtjeva. Mislim, što je stvarno malo kontradiktorno i neozbiljno navoditi ovu u jednom rješenju u ovakvoj situaciji. Dalje, na samoj stručnoj javnoj raspravi. Znači, imate uz sve prisutne... Prosto samo da vas pitam, jeste li bili na stručnoj javnoj raspravi? Ne. Vi, gospodine Kurašević? Ne. Evo imamo zapisnik koji je bio, pa između ostalog, iz Zavoda za geološka istraživanja Republike Srpske imamo gospodu Nenada Toholja i Bobana Julovića, znači, koji su zaposlenici Geološkog zavoda, koji su također akcionari, jeli, Likos Metal Limiteda. Znači, samo malo, ja imam te podatke ovdje, evo što se može naći, jeli, sve na sajtu, po 315.000 akcija imaju. Znači, evo ovdje dokaz da su zaposleni na upit koji je poslan Geološkom zavodu. Mi imamo i taj. Da, navedena lica jesu zaposleni. Znači, ovo je dopis Geološkog zavoda, da o njihovom udjelu kapitalu one ništa ne znaju, nisu obaviješteni i da o sukobu interesa koji je ovdje toliko očigledan da neko ja radi u preduzeću Geološkom zavodu i da je akcionar vaše matične kuće, jeli? Mislim, to je strašno. Gospodin Sačin, gospodin Bošnjaković. Vezano za ovo rješenje što je koleginica pomenula, tačno je da je zahtjev Medenog Brijega pisan 28. decembra. Tačno je da je zahtjev 5. januara stigao u ministarstvo. Uz zahtjev koji je pisan 28. stigla je izvještaj revidenta od 29. Znači, nama je sve stiglo 5. sve korektno i ispravno. Ovo što sam pobrajao, ja sam lično radio to rješenje, što je pobrajano, saglasnost ova tri koncesionara. Malo prije sam objasnio, kad je stigao zahtjev i kad smo mi shvatili da se stvorili uslovi za aktiviranje člana 34, održana je rasprava i na raspravi jedan od zaključaka je bio da koncesionari dostave ministarstvu saglasnost. Oni su tu saglasnost dostavili, ja sam to naveo u obrazloženju. Nije bila mogla biti dostavljena saglasnost iz novembra mjeseca kad smo mi to u januaru pokrenuli. Dalje, ja izvinjavam se, ja imam još pitanje za gospodina Bošnjakovića. Ajmo redom. Pa naravno, sve su ovo nedoumice, znači molim vas da... Ajde, samo konkretizujte, molim vas, pa da idemo dalje. Znači, u rješenju, znači precizno piše tačka 5, nosilac prava na istraživanje, šta, koji su njegovi, šta je dužan
da ispuni. Između ostalo geološko kartiranje terena, izrada detaljne geološke karte, bušenje 14 dubokih istražno-strukturnih bušotina, izrada raskopa za geološka oprobavanja, čišćenje i reparacija starog probnog iskopa, projektovana geohemijska istraživanja, izrada geohemijske karte istražnog prostora. Dobro, konkretizujte pitanje, molim vas. E, ovako, znači, u aprilu imamo geofizička istraživanja, imamo snimanje helikoptersko koje se vršilo na području Ozrena. Ja u rješenju nigdje nisam to našla, valjda je logično da ono stoji, što znači apsolutno da ono... Na području za koje nisu dobili rješenje. Nisu dobili ni rješenje s tim, ali Zorane, znači na stranici... Rješenje da helikopterom na to misli. Nisu dobili rješenje za geološke istraživanje. Na području Dobojske opštine se to istraživanje vršilo, odnosno helikopter je bio, znači kolega su izlazili na lice mjesta. Selo Boljanić, helikopter je slijetao 500 metara od moje kuće. S tim da na stranici Likos Metals, znači ima izvještaj o tom i da se radi o projektu Sočkovac. Priznao su da je to njihovo. Da je istraživanje nikl kobalt u pitanju. Znači, to je njihovo zvanično. I dalje još moram da se nadovežem što se tiče ovog ukidanja rješenja. Znači, rješenje je ukinuto 30. maja na osnovu tih nekih 9. juna također Likos Metals objavljuje na svojoj stranici na australijskim medijima da je između ostalog i projekat Sočkovac uspješan i da oni dalje nastavljaju. Mislim, ili oni nisu obavješteni ili šta se dešava? Na pitanje. Pitanje. Komentar. Da, komentar. Ne znam, dobro. Dobro, dok se vi smislite da ćemo riječ gospodinu Bošnjakoviću, gospodin Poljašević je sljedeći. Evo, ja ću probati brzo da prođem kroz ova otvorena pitanja, detaljna ili osnovna geološka istraživanja, ne pravio previše razlike između toga. Evo, prihvatam da mi radimo detaljna geološka istraživanja. Po rješenju stoje detaljna. Ja vas nisam prekidao, pa eto, zamolio vas da dozvolite. Što se tiče priče o niklu, kobaltu i tako dalje, nema čovjeka na planeti Zemlji koji zna da li tamo ima nikla ili ima kobalta. Postoje pretpostavke, mi ih zovemo geološke pretpostavke na osnovu istorijske građe. Ovdje je istorijska građa iz 1969. godine i to nije nikakva službena tajna. Ja ću vam sada reći, na području opštine Petrovo ima 10 ljudi koji imaju kompletnu tu dokumentaciju. Ja nemam pravo da govori njihovo ime. 10 ih ima koji imaju... Nemojte imena, samo recite šta kaže ta građa, šta ima gore. Šta kaže građa? Pa evo, građa kaže da se pretpostavlja da geološka istraživanja koje su radila postojeća dva koncesionara kažu da ima nikla, kažu da ima kobalta, kažu da ima bakra, kažu da ima naznaka srebra i zlata. I znači, to je bio nama motiv da se bavimo geološkim istraživanjima i da bi ovo potvrdili. Minerali se nazivaju jednom riječ, prema tome i nikl je mineral. Pričati o tome da li je mineral ili ne. Da se vratimo na ovaj point koji smo pomenuli, proširenje ne. Da, mi smo aplicirali za proširenje. I kada su se desila protesti na opštini Petrovo, mi se nismo željeli završiti taj proces proširenja. To je jedna stvar. Znači, bili smo vrlo kooperativni. Ako se ljudi bune, nećemo to završiti. Druga stvar. Mi do 31. maja ove godine smo imali puno pravo da se bavimo geološkim istraživanjima gore. Nismo ni pomislili da se bavimo time. Pripremili smo platforme kad su građani počeli da se bune ili grupa tih građana, mi smo to zaustavili. Na tome toliko o našoj odgovornosti i kooperativnosti. Kada je priča o mom govoru na Čajniću, ja sam izlazio za govornicu 5-6 puta i ovo o čemu priča gospodin Poljašević je samo jedan mali dio. Ono kome odgovara da se pusti. Evo, ja molim da građani opštine Petrovo saslušaju čitavu priču. Ja i sad vama kažem i svima ovdje kažem da oni koji ruše projekat na Petrovu nisu prijatelji građana opštine Petrovo i Republike Srpske. A to sad kažem potpuno jasno. To nisu neprijatelji, to nisu ovi ljudi koji sjede ovdje. To je jedan vrlo ozbiljan projekat. Ja ne vidim ko će mene ubijediti da geološka istraživanja i 5-6 miliona koje smo mi planirali da u 2 godine investiramo tamo, u opštinu koja ima budžet 3 miliona, u opštinu čiji stanovnici rade u Gračanici, Tuzlu, Lukavcu i Doboju, nisu zainteresovani da rade u svojoj firmi, na svojoj teritoriji i da se rade benigni
radnje koje ne mogu uticati na ekološku sredinu. Da li radili korektno, nekorektno, stručno, nestručno? A šta je sa tim helikopterom? Što se tiče helikoptera, mi smo geološka, odnosno to je zadnja i najmodernija i najmanje invazivna metoda geoloških geofizike rađena u Čajniču i rađena na našem prostoru na području opštine Mrkonjić grad, jezero tamo. Mi smo radili to na području opštine Čajniče, gdje smo dočekani aplauzom na igralištu, a samo smo prespavali na području opštine Boljančari. Tamo je jedan čovjek rekao zbog te... Čekajte, je li taj helikopter letio nad Boljančem ili nije? No, čitav, on je, samo došao i tu prespavao. Došao i prespavao. Koristili smo tu njivu jednog dobronamjernog čovjeka koji je rekao ostavite to slobodno. Mi smo se čak nismo ni željeli da to ostavimo tu zbog prethodnih dešavanja. Rekao ostavite ovdje, neće vam faliti ništa. On je tu prespavao, ujutro se digao i nastavio put za Mrkonjić. Čekajte, vi niste upoznate da ste ispitali čitavo područje Ozrena u opštini Doboj. Ja sam... Znači, Ostrevica, Gostilj, sela Paklenica, Tekućica, Boljanić. A vi ste upoznati. Ja sam upoznat sa svakim detaljem šta se dešava u kompaniji Nikos Metalima. Pa hoćete li snimke? Šta treba da vam dostavim? Donesite, slobodno. Evo, tu su slike, donesite. Tu je sve. Pa naravno da su to slike. Mi imamo snimke. Terena, znači. Dobro, šta je to? To uopšte nije samo sporno. Samo, evo, ima neke slike. Ako vam nije problem, pogledajte ih. Pa ja znam te slike. Meni da, nismo se spustili tu. Indikativno zašto to ne stoji u rješenju? Što će reći da ste vi to uradili bez odobrenja? U rješenju postoji pravo na izvođenje geofizike. Ne postoji. Znači, ja rješenje evo imam ovdje, ja ga nisam gledao, ali to je sastavni dio geoloških istraživanja. Znači, vi ne možete raditi nešto mimo. Ma da, ali nisu imali odluka. Rješenje uopće na ovaj dio. Dalje, molim vas, ja samo ovo moram pokazati. Znači, isti taj helikopter je došao iz Njemačke, mi imamo čak i rutu kuda je išao. Nije iz Njemačke, došao iz Danske. Pa mi koliko imamo dobro iz Danske. A nemate baš dobre informacije, da možemo mi reći ime. Samo, nemojte sad svi u glas, ajmo jedno po jedno. Šta je to? Helikopter sa ovim, evo vidite, gospodine Bošnjaković, sa ovom antenom, prijem nikom šta je već, iznad moje kuće u Boljaniću. I šta tu on je radi? Kružio nekoliko minuta, dobro, letio on jako nisko, radi? On vrši geološko ispitivanje tla. I šta je sporno sad sa tim geološkim ispitivanjem tla helikopterom? Pa on vrši geološko istraživanje tla na lokaciji području gdje nema nikakvu dozvolu za to. Niko nije bio obaviješten, to je bio prepad. Ljudi nisu znali o čemu se radi. Mm-hmm. Kakva letilica leti iznad naših glava, zovemo policiju, niko ne odgovara, niko nije upoznat. Šaljemo ministarstvu upit, ministarstvo odgovara da nema i sa tim ništa. Šaljemo policiji upit, policija kaže nije obaviješta. Je li to taj helikopter koji je prespavao? Evo, da. Evo ga. Čitav dan. To nije tačno da je bio čitav dan, on je popodne došao. A da li je taj helikopter nešto istraživao ili nije? Na Ozrenu ništa. A zašto je letio? Pa zato što nije mogao da sa Čajniča dođe do Mrkonjića. Čekajte, zašto je kružio? Helikopter je uzletio 4 ili 5 puta, točio gorive, uzlijetu i vršio i sam sažio. I to pogledajte na koji način, molim vas, bez ikakvog obezbeđenja. Moguće da je tražio prostor da sleti, ali sigurno nismo se bavili. Ne, slijetao, imamo toliko materijala. Znači, 29.4. oko 12 časova su počela istraživanja, čitav dan, znači, do mraka i sutradan u 8.12 je uzletio. Sa tog heliodroma. Evo izvještaj Likos Metal Limited firme na njihovu. Kako imati povjerenje? Nalog objavljeno da su snimanja izvršena. Znači, projekt Nikel Kobalt Sočkovac da se, evo, povećava čemu žurba? Čemu takvi potez? 6 puta 2,5 kilometra je urađeno snimanje. Gospodin Bošnjaković, su ta istraživanja rađene ili nisu helikopterom tim? Jesu rađene na ostala dva projekta. Radili smo 15 dana. Kako ćemo mi to tako ekspresno za jedno popodne istražiti 50, koliko kažu, 70 kvadratnih kilometara, a u Čajniču i u Mrkonjić grad smo ostali po 7-8 dana. Prema tome, to nije istina. Da li je on kružio da bi sletio... Znači da vaša firma širi laži, šta? Ne širi laži. Pa da, o čem pričamo? Imao je 4 ili 5 uzleta, sipanje goriva i uzleta. Ja sam bio, lično sam ošao na tu lokaciju. Gospodin Dragan Altagić, čini mi se, tako se preziva, je tamo bio kao domaćin, kao izvođač radova. Tamo su bili stručnjaci, ljudi koji nisu odavde, stranci. Ja sam gospodina Dragana pitao šta radite?
Isto, sličan odgovor. Sličan odgovor kao i onoj baki sa početka moje priče. On kaže, pa eto, nešto radi. Gospodine Salčin. Ja bi se nadovezao samo kratko i rekao bi da geološka istraživanja nijukom slučaju nisu štetna za okolinu. I da je velika šteta što ova istraživanja nisu izvedena do kraja. Da nisu rađena istraživanja u ranijem periodu, ne bi mi danas imali ni hiperalkalne vode na Ozrenu, ne bi bilo CO2 gasa u Petrovu, ne bi bilo drugih mineralnih sirovina. Gospodin Bošnjaković je u pravu kad kaže da li se izvode stručno ili nestručno, ona nisu štetna za životnu sredinu. Jer nema tu nikakvih elemenata koji se donose sa strane, naročito kod bušenja, znači vadi se uzorak zemljine kore i slaže se u sanduke i ti sanduci se nose na analiziranje. Apsolutno nikakve štetnosti. Da li su prvi korak ka eksploataciji mogućoj ili vjerovatnoj? Da li stanovništvo sa ovakvim nagovještajima trebamo čekati? Samo jedno pitanje. Da li onaj ko radi istraživanje, ukoliko se pokaže da tu ima nešto, mora obavezno da radi eksploataciju? Ne. Odnosno otvori, ne znam, pokrene rudnik ili... Hvala vam na tom pitanju. Znači, istraživanje je samo jedan od tri koraka koje su potrebne učiniti da bi se neka eksploatacija vršila. Prvi korak je geološko istraživanje. U slučaju pozitivnih rezultata i dokazivanje ekonomski isplative mineralne sirovine, znači da se može ekonomski isplatisati, ide se u drugi korak, to je koncesija za eksploataciju. Kod koncesije za eksploataciju presudnu ulogu ima lokalna zajednica. Ako nema lokalne zajednice, iz njene saglasnosti nema ni ugovora o koncesiji. Ako se zaključi ugovor o koncesiji, tim ugovorom se definiše sljedeći treći korak na osnovu zakona o rudarstvu, to je način eksploatacije, pribavljanje dozvola, studija, glavnog rudarskog projekta i tek poslije toga dolazi do eksploatacije. Za ovakva ležišta potrebno je negdje od 5 do 8 godina da bi se uopšte došlo u eksploataciju nakon završenih istraživanja. Gospodine Bošnjaković, prije nego što odemo sad kratko na reklame, recite mi ovo, u ovom trenutku, da li se u stvari nakon ovog povučenog rješenja, odnosno odobrenja, da li vaša firma je uopšte prisutna sad na Ozrenu? Da li su gore, ne znam, ljudstvo, mašine i šta vam je sve potrebno za geološka istraživanja? I da li se nadate da će ipak ponovo biti neko rješenje o geološkim istraživanjima? Odgovorit ću vam prvo na to pitanje, a zatim ću se nadovezati na gospodina Salčina, samo da još malo pojasnimo geološka istraživanja i eksploataciju. Naravno da nema niko gore od naših radnika već od novembra. Tamo, ja vam ponavljam, mi smo do 31. maja ove godine imali pravosnažno rješenje da se bavimo geološkim istraživanjima, mi se nismo bavili time jer nismo željeli da se pojavljujemo tamo gdje očigledno jedna grupa građana nije zadovoljna s time. Znači, nemamo ništa gore, nikakve aktivnosti. Otkazali smo i smještaj, i hale, hoćete i stanove. Hoćete li ponovo tražiti? Pa da vam kažem, teško je sada o tome pričati. Mi smo 10. tek dobili rješenje. Sastavili smo jedan internacionalni tim advokata od domaći i strani koji analiziraju našu trenutnu situaciju i ja nemam odgovora na to. Mi smo deončarsko društvo listirano na berzi, moramo slijediti neka pravila koja berza traži od nas. Mislite li nekog tužiti zbog ovog? Ja vam to sad ovog časa ne mogu reći. Rekao sam da je u toku analiza stručna trenutne situacije, šta smo uradili, gdje smo i gdje ćemo u budući. Da se samo vratim još da malo pojasnim, bit će to dvije rečenice. Kad su u pitanju geološka istraživanja i da odgovorim ljudima iz čuvara Ozrena, cilj naših geoloških istraživanja je sljedeći, da probamo da pronađemo tamo, jer indikacije geološke postoje, da probamo da pronađemo ekonomski isplativo rudno tijelo bilo kog minerala. Ali kad pronađemo ekonomski isplativo rudno tijelo, time se ne završava priča i pravo na eksploataciju. Onda dolazi ta takozvana metalurgija po kojoj moramo ustanoviti i provjeriti da li taj mineral možemo iz te stijene izdvojiti. Kad i to riješimo, onda dolazimo u situaciju da apliciramo za koncesiju. Čak mi nemamo za pravo na koncesiju, imaju sve firme. Mi smo završili geološka istraživanja, država će raspisati koncesiju i sve firme na ovom svijetu imaju pravo da na to konkurišu.
Znači, da ne bi ispalo da smo se mi bavili humanitarnim radom na gore i geološkim istraživanjima, mi smo se željeli baviti geološkim istraživanjima zato što je geološke pretpostavke su ukazivali da gore ima minerala. Evo, ja imam ovdje i dokument koliko ima nikla u vodi na Ozrenu, koliko ima nikla u zemlji na Ozrenu, a da mi pri tome nismo probušili ni jedan santimetar i ničim im to nismo zagadili. Imamo zvanične dokaze, to čak stoji na našem website. Gospodine Poljašević, da li ovo što je povučeno rješenje za detaljna geološka istraživanja Medenom brijegu kao investitoru znači pobjeda u borbi ili pobjeda u ratu? Ne mogu u ovom trenutku to da odgovorim. Pobjeda je u svakom slučaju. Naroda, znači ozrenskog naroda koji je jako osjetljiv, koji se brine o svom opstanku na tim krajevima. Ozrenski narod je dosta stradao u posljednjih 100 godina i prije u prošlosti. Teško se tamo živi, teško se opstaje. I narod je takav. Znači, kada osjeti opasnost da im prijeti, znači, moguće raseljavanje, napuštanje. Mi smo dosta imali u zadnjem ratu problema i čitava republika je upoznata kako je Ozren stradavao u ratu. Ljudi su osjetljivi na ovakve stvari. Ovakvi projekti su zaustavljeni u Srbiji zbog negativnog utjecaja na životnu sredinu. Da li takav stav znači prema bilo kome? Prema bilo kome. Bilo šta radio geološki istraživanja. Ovdje nije riječ isključivo o gospodinu Bošnjakoviću. Takve aktivnosti se ne uklapaju u prostorni plan Opštine Petrovo, u prostorni plan Republike Srpske do 2025. Na Ozrenu je planiran nacionalni park. Gospodine Salčin, u ovom trenutku da li ko radi istraživanja na Ozrenu i kako? Ne. Niko. Dakle, Medeni brijeg je bio jedini. Medeni brijeg je bio jedini. Gospođo Trifković, pokušavam da zaokružim ovu prvu temu. Ono što mi je ostalo nekako nejasno kod čuvara Ozrena, da li ovakav stav držite i za Doboj, i za Petrovo, i za bilo koju okolnu lokalnu zajednicu koja je vezana za Ozren? Apsolutno. I da li to isključivo znači samo Ozren kao nacionalni park i nikako drugačije? Da. Zato što je to već planirano. Znači, mi smatramo da, ovo što gospodin Bošnjaković kaže, da ulaže, mislim, pa neće oni beskonačno vršiti geološka istraživanja. Znači, i da zaposlite neke ljude, to traje određeno vrijeme. Ozren ima zaista neprocjenjiva prirodna bogatstva. Ne u smislu ruda. Znači, tu se i tekako može iskoristiti i za turizam, i za zdravu hranu, i za mnogo toga. Tako da vlada apsolutno uvršit ćemo pritisak svakako da se taj projekat završi i eto prilike i stanovništvu i da se otvori radna mjesta na mnogo bolji način, na mnogo zdraviji način, ne samo da moramo misliti sutra o eventualnoj eksploataciji, a mi o njoj zaista mislimo, povjerenja nemamo. Dakle, vas ništa ne može razuvjeriti da geološko istraživanje ne znači zagađenje životne sredine? Geološko istraživanje, mi ne tvrdimo da je ono može ugroziti, može u nekoj mjeri da, ali znači šta implicira dalje to geološko istraživanje? Mislim da su priče za malu djecu, samo to je geološko istraživanje i ništa više. Niko neće ulagati tako novaca da nema kasnije neku namjeru. Tako da sve te firme to listiraju na berzi, sve te podatke, traže se, kako kažete, dalje investitori za moguću eksploataciju, da li će se dogoditi ili neće. Znači, mi ostajemo pri svojim stavovima. Samo zdrava životna sredina, znači, a pogotovo ovakve situacije sa niklom. Jer mi gdje god izguglate, sad otvorite matičnu firmu gospodina Bošnjakovića, odmah nikl kobalt iskaču. Gospodin Bošnjaković, hoćete li ponovo tražiti saglasnost za Ozren? Moram se nasmijeti kad kažu izguglati gospodina Bošnjakovića. Izlaze sad u zadnje vrijeme, to je taj orkestrirani napad na kompaniju. A čim je napad na kompaniju, naravno napad i na njenog prvog čovjeka. Meni su pobrojali da toliko kompanija imam da
je to nevjerovatno. Čak ne postoje mjesta, ta gospođica koja piše o tome, ne postoje mjesta u Srbiji koliko sam ja vlasnik tih nikl kompanija. To je smiješno, stvarno, oprostite što se smijem. Vrijedi li da pitam ko stoji iza to, kako kažete, orkestriranog napada? Stoje i nevladine, određene nevladine organizacije koje finansiraju čitav proces. Znači, mi znamo detalje. Nisu li to ove nevladine organizacije? Oni su, ne. Nevladine organizacije potpomognute iz inostranstva i finansirane iz inostranstva. Je li to neka strana firma pokušava? Pa znate šta, kad smo mi aplicirali, nismo imali nikakvu konkurenciju. Ima sad još jedna interesantna izjava. A koja mi je sad konkurencija? Ne znam. Nema, nije ovo atraktivan posao za koji se otimaju firme. Znači, geološka istraživanja, reću vam jedan vrlo bitan podatak. Od 100 geoloških istraživanja, ovo je statistika svjetska, otvori se jedan rudnik. Od 100 geoloških, izvedenih geoloških istraživanja otvori se jedan rudnik. Izvinite, molim vas, apropo tih firmi, evo ja imam i to je, znači, vi na jednoj adresi u Bijeljini imate 4 firme registrovane, od toga 3 u roku 10 dana. Sve ista djelatnost. Hoćete li nam objasniti kojom logikom? Tačno. Imamo znači Čajniče, imamo Petrovo, imamo Mrkonjić grad. Sad nije logično da jedna firma. Dozvolite mi da završim. Nije logično je to. Što bi bilo? Jećete vi određivati koliko ćemo mi firme? Neće određivati, Bože ne. Znači jedan projekat u Čajniću, jedan projekat u Petrovu, treći u Mrkonjiću, iznad toga holding kompanija, zatim kompanija u Zapadni. To je prosto jedan propis, jedan svjetski trend kako se... Ja sam to čula samo kod vas. Zamislite sad, evo primjera, radi Ledo jedan da dođe u Bosni i da za svaki grad ima drugu firmu otvorenu da posluje. Mislim, malo je smiješno. Pa dobro, smiješno je, pa vjerovatno je vama smiješno, vi malo prije miješate i minerale, pa ne svrstavate niklume i mineral. Meni je dovoljno da znam da je poslije uraniju na braj otrovni element, tako da sasvim dovoljno. O tim stvarima, da, imamo 4 firme registrovane u Bijeljini na jednoj adresi, njihova imena imaju table, dođete, slikate i sve tamo. Piše potpuno jasno, nema tu nikakvih. Gospodo, hajde da zaokružimo, dakle već smo iscrpili ovu prvu temu. Možemo još malo ovoj temi. Možemo li tek posle reklama? Produžit ćemo emisiju još pola sata. Dakle, meni je bar zanimljivo da pričam sa vama, tako da ako nemate ništa protiv, ja bih produžetke. Idemo na reklame pa se ponovo vraćamo u studio. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju televizije K3, pratite emisiju Potez, pričamo na temu geološka istraživanja. Rekla sam da zaokružujemo temu, dozvolit ću još bukvalno pominut svojim sagovornicama na temu istraživanja na Ozrenu. Prelazimo na zakon o geološkim istraživanjima. Gospodin Poljašević. U redu, znači imamo neke stvari koje su bitne da se istaknu. Pričamo o aktuelnosti, o dešavanju na Ozrenu, ili tako još uvijek? Da. Znači, 2016. godine mi smo imali sličnu situaciju. Znači, također investitor koji je otišao sa ovih krajeva poslije rata i otišao u Australiju i došao tu da investira. Njegova namjera je bila da investira, da otvori pogon za pirolizu automobilskih guma na Ozrenu, u mom selu Boljanić, gdje je također znači, projekat krenuo u izvršenje i na isti način projekat je zaustavljen. Znači, odreagovali su mještani, pobunili se demokratski preko registrovanog udruženja i zaustavili projekat. Znate šta se desilo? Desilo se to da je gospodin promijenio djelatnost, otvorio jedan pogon u kome danas vrši mašinsku obradu metala, zaposlio je tu 20 ljudi. Znači, moderne mašine, CNC glodalice i CNC strugo. Razumijete? Znači, mi imamo dobru praksu građanskog aktivizma na Ozrenu. Ovo nije prvi slučaj. Mi djelujemo u skladu sa zakonom i imamo i argumentovanost. Uglavnom, kad se pojave ekološka udruženja, nevladine organizacije, onda se pojave i razne priče oko njih. Tipa da neko iza nekog stoji, da neko nekog plaća. Pa to su priče pomoć kojih se najlakše raskrinkavaju neka udruženja, neke grupe. Ovo je jedno iskreno udruženje, to su mještani. To su mještani. Mi nismo podijeljeni po političkim partijama kao što je to u lokalnoj upravi gdje se organizuje, formira vlast, gdje ima opozicija, pozicija. Ovdje su mještani, znači i svih simpatizeri, članovi svih političkih partija su zajedno u udruženju Ozrenski studenta Soškovac. Znači, mi imamo tu praksu koja se pokazala kao dobra.
Znači, sličan je slučaj i ovdje sa gospodinom Bošnjakovićem. A što se tiče ovoga što je gospodin Bošnjaković spomenuo, on vjerovatno misli na Mariju Alimpić. Marija Alimpić je žena koja se u Srbiji zajedno sa svojim udruženjem Zaštitimo Jadar i Rađevinu iskreno bori protiv projekta Jadar. Ona ima dosta saznanja o mnogo firmi gospodina Bošnjakovića koje su i licenci na istraživanje koje on posjeduje i u Crnoj Gori, i u Srbiji, i u Bosni. I ona bi rado sjela u ovakvu emisiju javno porazgovarala sa gospodinom Bošnjakovićem. Jedna mi stvar nije jasna. Ako niste međusobno razgovarali za ovih 6, 7, 8 mjeseci, godinu dana, što ste pristali večeras da razgovarate? Zato što su se stekli uslovi za jedan ozbiljan razgovor. Zato što su naše tvrdnje iznešene na pravi način i na neki način. Znači, šta su tvrdnje? Pa tvrdnje su da gospodin Bošnjaković ne radi stvari u skladu sa zakonskim propisima. To je na kraju krajeva potvrdilo ministarstvo. I rješenje je oboreno. Mi više nismo u defanzivi. Gospodin Bošnjaković, gospođa Trifković, gospodin Salčin. Po minut rekla sam, ja produži ovo i dalje, ali molim vas, ajmo se držati tog minuta. Pa ja nemam ništa posebno dodati na ovo, izuzev da su naše namjere na Ozrenu bile potpuno onako javne, transparentne. Evo, postavite dobro pitanje, otkud sada pričamo, a nismo htjeli, nije niko htio s nama da priča, evo sad će blizu godinu dana. Znači, što se tiče nas, sve što je tamo rađeno je u skladu i u interesu i našem i lokalne zajednice i ministarstva. Mogu vam samo reći jedan podatak, da kod nas trenutno radi više geologa nego što radi u Geološkom zavodu u Zvorniku. U Zvorniku. Prema tome, što se tiče nas i naših aktivnosti na Ozrenu, one su bile potpuno otvorene, jasne, dobronamjerne. Takve će i ostati. Gospođa Trivković. Pa ništa, znači, što se nas tiče, mi našu borbu nastavljamo. Mislim, uspjeh je naravno što je rješenje ukinuto, s tim da ne znamo da li će se pokrenuti dalje ova priča. Mi idemo zajedno sa kolegama i studenca i svim dobronamjernim ljudima, znači, da se udružimo u ovom projektu oko nacionalnog parka, parka prirode. Određene aktivnosti su već i obavljene. Da, da, da. Ljudi iz Zavoda za zaštitu prirode su izlaz na terenu. Znači, također, vršimo saradnju i sa opštinama iz Federacije Bosne i Hercegovine. Ozren nije samo pitanje opštine Petrovo i Doboja, tako da to ide na jedan viši nivo. Dakle, hoćete da istrajete o tome, u tome nacionalni park? Apsolutno. Gospodin Salčin. Rješenje ministarstva praktično je stavljena tačka na ovu fazu istraživanja na Ozrenu, odnosno u Petrovu. Lično mi je žao što ova istraživanja nisu privedena kraju, ostali smo uskraćeni za mnoge geološke informacije sa ovog prostora. Opština Petrovo i Ozren ima tako specifičnu geološku građu. Možete slobodno napraviti seriju emisija na tu temu i pozovite stručnjake da vam malo pričaju o geologiji Ozrena. Kao i o turizmu, vjerskom, banjskom, čistoj životnoj sredini, zaštićenim vrstama, UNESCO-oj zaštiti Gostilja, odnosno običaja berba, trava i ive, ima toliko materijala i sa ove druge strane. Čekajte, to dvoje ne može skupa? Može. Naravno da može. Pa da li postoji primjer takvi? Može. Da se održi i biodiverzitet i da se uspješno vrši eksploatacija ili prerada rude. Tako zvani održivi razvoj. Pa održivi razvoj koliko je moguće, gdje su primjeri? Ja bih volio to da vidim. Nikad se nigde više neće otvoriti rudnik koji neće biti održiv ekološki. Nikad, nigde. Bez obzira bilo to Petrovo ili Meksiko ili Brazil. Da. Prema tome, turizam, zdrava hrana i rudnik zajedno pod istim krovom. To je postala normalno svjetskom rudarstvu. Ja bih volio da vidim takve rudnike u Njemačkoj, recimo rudnike litijuma, nikla koji su tako... Pa prije 6 mjeseci je počela eksploatacija litijuma baš u Njemačkoj. Kad je bila Merkelova u Beogradu i rekla nam jako smo zainteresovani za litijum u Srbiji. Oni su tih dana počeli proizvodnju. Sjetih se Rio Tinta, pa ali neću ulaziti u to. Neću ulaziti u to. Zakon o geološkim istraživanjima. U direktnoj vezi, dakle, sa ovim što se događalo na Ozrenu, je Zakon o geološkim istraživanjima. E sad,
Republika Srpska ima postojeći zakon donesen 2013. godine. Ja ću samo da uvedem u priču gledaoce. Izmjene su bile 2017. i 2019. Nacrt novog zakona usvojen je u aprilu ove godine. Narodna skupština danas je razmatrala prijedlog zakona o geološkim istraživanjima u Republici Srpskoj. Gospodine Salčin, koje su suštinske razlike, one najbitnije mi navedite, između postojećeg zakona i novog zakona i da li ih ima? Očigledno je ovaj stari morao da bude mijenjan. Da, kako ste rekli, postojeći zakon je donesen 13. godine, 17. i 19. su vršene izmjene i više nije bilo nomotehnički moguće mijenjati određene članove. Bila nam je intencija da izvršimo još jednu izmjenu i dopunu, međutim nomotehnika to ne dozvoljava da se mijenja više od 50% postojećih članova zakona. Iz tog razloga smo prošle godine planirali da u ovoj godini radimo novi zakon o geološkim istraživanjima. Znači, on nije u nikakvoj vezi, direktnoj vezi sa istraživanjima na Ozrenu. Jednostavno, to je bio plan ministarstva i vlade, a kasnije i Narodne skupštine, da se ovo u prvom polugodištu ove godine razmatra prvo nacrt, a kasnije i prijedlog. Mislila sam na nadležni zakon koji je vezan za geološka istraživanja na Ozrenu. Na to čisto ispravka da ne bude zabune. Znači, nismo imali potrebu za donošenje nekih novih rješenja. Sam rekao, pošto nismo mogli kroz izmjene i dopune, pristupili smo izradi novog zakona. Ono što je razlika u odnosu na postojeće rješenje je najviše se ogleda u načinu odobravanja detaljnih geoloških istraživanja. Mm-hmm. Ranije smo imali pravilnik kojim smo razrađivali ta zakonska rješenja. Međutim, sad smo se odlučili da to stavimo sve u zakon zbog transparentnosti. Znači, neko kad uzme zakon, njemu je jasno šta treba da priloži uz. Da li se to odnosi konkretno evo sad na odobrenje od strane lokalnih zajednica? Tako je. Jedna od uslova koju će investitor, odnosno budući nosilac prava na istraživanje, uz zahtjev da dostavi i saglasnost lokalne zajednice. Ko tu saglasnost zapravo daje? Danas smo mi slušali amandmane i ko tu saglasnost daje? Znači, da li je to neko nadležno odjeljenje u sklopu lokalne zajednice? Da li je to zbor građana, skupština opštine, načelnik opštine, znači ko je taj ko daje saglasnost? Svaka lokalna zajednica ima svoje organe. To su načelnik opštine i skupština. Ja lično smatram da bi ovu vrstu saglasnosti trebala daje skupština. Opštinska, odnosno gradska skupština. Hoće li to biti decidno ugrađeno u zakon? Neće. Samo je ugrađeno da saglasnost lokalne zajednice. A na lokalnoj zajednici da ona odluči ko će da daje? Da li će to da bude načelnik ili skupština, to je na lokalnoj zajednici. A zar to neće uzeti sad malo? Zašto bi to su? To su organi lokalne zajednice i načelnik i skupština koji su birani, predstavljaju narod. Da li vrlo lako se može ponoviti situacija na Ozrenu pa da imamo situaciju koju imamo? Mislim da se neće sad u ovom slučaju moći ponoviti ova situacija, jer kogo da saglasnost, on će morati da staje. Neće se moći tako lako povući iz te priče kao što je bilo u ovom slučaju. Dam saglasnost, pa mi se sad nešto ne sviđa, sad se povlačim i ostavljamo i projekat i ministarstvo na cjedilu. Jednom data saglasnost, da li ona znači do kraja koliko važi rješenje, odnosno koliko traje geološko istraživanje i nema povlačenja? Nema povlačenja. Šta je sa onih 100 metara, 1000 metara udaljenosti od naseljenog mjesta? Također je bio amandman. Bilo je primjedbi velikih na zakon. Da. U smislu koliko u stvari neko istraživanje može da bude udaljeno od naseljenog mjesta? Evo, u trenutno zakonskom rješenju nemamo tu odredbu. Pa nije bilo problema. Sad smo mi odlučili, pošto zemlje u okruženju imaju istu odredbu 100 metara, znači da se jednostavno izmjeri ta udaljenost gdje se ne smije primicati objektima, pa je bilo negodovanja. Isto je bilo tako da smo rekli 200, 300, 500, neko bi tražio da bude još više, još više. Danas je amandman bio 1000. 1000 metara, kilometara. Da, bio je amandman na... Ne znamo da li će proći. To će vlada će razmatrati amandmane i odlučit će da li će ih prihvatiti. Je li to realno rješenje? Ne. Šta je realno rješenje? Realno rješenje je 100 metara. Najmanje 100 metara. Gospođo Trivković. Pa mi smo uputili niz komentara vezano konkretno baš za tih 100 metara između ostalog. Zašto? Šta je problem u tih 100 metara? Problem je zato što postojeći zakon jasno definiše gdje nisu dozvoljena geološka istraživanja. E sad slikovito objašnjeno, zamislite, sjedite vi sad, imate svoju porodičnu kuću, nisu svi, nemaju dvorišta od 500 kvadratnih metara, pa da je to znači neko ima imanja od 4-5 uluma.
I na 100 metara vam dođu bageri, kopaju, vrši dubinska istraživanja, kakva već mogu da vrši, da vi to trpite i gledate. Najbanalniji primjer. Ako dozvolite samo kratko. Član 12 kojim je to regulisano je u direktnoj vezi sa članom 33. Znači, bez rješenja imovinskih odnosa neće vam ni doći na 100 metara. Znači, prethodno, ako je rješio imovinske odnose, on može da dođe. Znači, njemu će domaćin da dozvoli da dođe do 100 metara, ali neće doći na 20 metara. Gospođo Trifković. Ma, što se tiče ovog novog zakona, zaista meni su ostavljali ovdje prostora, kao sad ova situacija tu na potezu vlada, lokalna zajednica. Mislim da ima prostora za manipulacije i tu, da se nekako prebacuju lopte, odgovornosti. Šta konkretno? Pa evo sad na lokalnu zajednicu vlada, mislim da zakon jasno trebao da definiši. Znači jasno i glasno, ne sad da se prebacuje na lokalnu zajednicu, da li će oni nešto. Nešto se tačno precizira. Ko daje tu saglasnost? Znači, zaista, mi smo insistirali da se lokalna zajednica ubaci u zakon. Kad kažete lokalna zajednica, šta konkretno mislite pod lokalna zajednica? Mi mislimo znači da treba da skupština opštine, znači lokalni parlament, znači da se pita u ovom slučaju. Sa tim se slažimo, ali mislimo da to treba da stoji u zakonu. A svakako sa lokalnom zajednicom stanovništvo znači mora tu biti informisano i da učestvuje u tome. S tim da smo mi u našim komentarima tražili da lokalna zajednica ne daje samo saglasnost na kraju tog projekta o geološkom istraživanju, nego da učestvuje od početka u programu, da se od početka zna o čemu se radi i na koji način se radi i tako dalje. Da li to podrazumijeva da učestvuje i finansiranje? Pa, vjerujte, ja nisam upućena u finansiranje, tako da vam sad zaista, što s toga tiče, ne mogu objasniti, ali mislim da su interese naroda iznad svega, tako da ovaj... Gospodin Bošnjaković, šta novi zakon bitno ili nebitno mijenja za investitora koji želi da radi geološke istraživanje? Pa da vam kažem, kad je novi zakon kojim se ja nisam nešto previše bavio, pojašnjava par nekih stvari, ima tu i dobrih i loših stvari. Prvo što mi pravimo ogromnu razliku između geoloških istraživanja i bagira, kako kažu, bagira nema u geološkim istraživanjama, nema ni te buke, to je jedna neinvazivna i nebučna, tiha procedura. Hoću da kažem, dobra je stvar što je država sada shvatila da bi se pravilno uradila geološka istraživanja treba najmanje 5 godina, ja hoću da kažem 8 godina, da bi se završilo geološko istraživanje. Kada je u pitanju lokalna zajednica, ja se slažem također da lokalnu zajednicu treba uključiti i na početku. Vjerovatno država u prethodnom zakonu se nije previše bavila time, jer lokalna zajednica i bilo koja opština od geoloških istraživanja može imati samo koristi. Pitanje je za vas, oprostite, kad kažete lokalna zajednica, samo konkretizujte, načelnik ili skupština? Načelnik, skupština, mjesna zajednica, svi. Ko se god može pitati. Pa mi smo molili da idemo na skupu mjesnu zajednicu. Kažete, niste se bavili nešto pretjerano ovim novim zakonskim rješenjem, međutim, da li on možda u nekom momentu više ili manje ide na ruku investitoru? Pa, rekao sam vam, prihvaćene su, koliko sam shvatio, neke odredbe iz okruženja da se povećalo pravo, vremenski okvir na geološka istraživanja. I unijela se ova novina da se više uključi lokalna zajednica u prvu fazu geoloških istraživanja, da se pita da li uopšte njima trebaju geološka istraživanja. Još samo jedno potpitanje, nisam vas to pitala. Kažete, potrebno je bar 5 godina, po vašem nekom proračunu i čak i 8. Koliko košta geološko istraživanje? Puno. Koliko je to puno? Pa evo, ajde, ako mi vi kažete 50 kvadratnih kilometara na Ozrenu ili bilo kojoj drugoj planini, ako inicijalna geološka istraživanja pokažu tu mineralizaciju, znači da iz zemlje taj mineral koji mi pretpostavljamo postoji, ide se na geološka bušenja. Dok god postoji mineralizacija kroz geološka istraživanja, se pokazuje da je ona interesantna, ona se nastavlja. Znači, može da košta 30, 50, 100 miliona konvertibilni maraka, da se zaokruži jedno rudno tijelo. Teško je reći da li je to 10 ili 110, ali su to ogromna sredstva.
Pa onda ima logike nakon tih istraživanja da bude rudnik. Ima logike da se nakon tih istraživanja... Mislim, nakon toliko para, izvinite, ali prosto... A ko je rekao da nema logike oko rudnika? Ja nikad to nisam rekao, ni večeras, ni sad. Ne mislim konkretno na Ozre, nego čisto onako naglas. Geološka istraživanja se rade sa namjerom da se proba dokazati ekonomski isplativo rudno tijelo, bilo koga minerala, da se stavi pred lokalnu zajednicu, državu, stavi se predlog za sljedeću fazu, a sljedeća faza je eksploatacija. U Republici Srpskoj, da bi se došlo do eksploatacije, treba, čini mi se, nekom je rekao 67 različitih dozvola. Nekom je to rekao, da li istina ili ne. Od ove vode, od one kamena i tako. Čak toliko? Vjerovatno. Da. Prema tome, geološka istraživanja se rade u cilju dokazivanja ekonomije i potencijalno otvaranje rudnika. Rekao sam vam još jednom, ću vam ponoviti, od 100 geoloških istraživanja, ovo je svjetska statistika, otvori se jedan rudnik. Gospodine Poljašević, očekujete li vi da Narodna skupština usvoji kada bude glasala u ovim amandmanima, da to bude 100 ili 1000 metara od naseljenog mjesta i da možda... U stvari, gospodin Salčin je rekao da neće biti konkretizovano da li to načelnik ili skupština opštine ko će davati saglasnost. Mi smo učestvovali u ovim amandmanima zajedno sa Centrom za životnu sredinu. Zajedno smo u saradnji sa njima oblikovali ove amandmane. Bilo bi dobro, znači to je neki pokušaj zamjene, odnosno onog člana koji je prethodni, ovaj zakon koji je još uvijek aktuelan, on je imao član 9 koji je zabranjivao geološka istraživanja u naseljenom mjestu. Taj član više ne postoji, sada je to član 12 koji reguliše taj dio i logična neka zamjena za tu bezbjednost tamo gdje ljudi žive je ovaj način da se ta distanca sa 100 metara prebaci na 1000 metara. To smo imali u prethodnom zakonu. Međutim, šta je još tu bitno? Bitno je kako se zakon sprovodi. Bitno je kako se zakon sprovodi. Vidite, ovo lokalna zajednica. Šta to znači lokalna zajednica? Pa treba ljudi da budu obaviješteni, da to ne bude ovako kao što je bilo ovdje. Ako sam danas razumjela u toku rasprave u Narodnoj skupštini, pominjane su neke tri dozvole, tri vrste dozvola, odnosno ta tri neka postupka koja investitor mora da prođe. Jedan je saglasnost lokalne zajednice, drugi je imovinsko-pravna rješenja. Šta je treći? Mislim da nije danas narodni poslanik to dobro rekao. Ukupno ima 8 ili 9 stavki koje investitor treba da podnese u zahtjev. A narodni poslanik je pričao o 3 licence. To je nešto drugo. Dobro. Znači, imali smo dosta u zakonskom rješenju, imali smo jednu licencu, sad smo to razdvojili na 3 licence ko želi da se bavi poslovima i istraživanjem. Znači, ne da bude nosilac prava na istraživanje, nego ko želi da izvodi na terenu te radove, firma koja izvodi te radove. Tu imamo 3 licence. Međutim, smatram da je vrlo važno napomenuti zbog javnosti, stiče se utisak da se geološko istraživanje vrše samo zbog mineralnih sirovina. To je samo jedan mali segment geoloških istraživanja. Imamo geološka istraživanja koja se vrše takozvana geotehnička, inženjersko-geološka, hidrogeološka i istraživanja ležišta mineralnih sirovina. Ovaj amandman koji je danas stigao sa vaše strane, kad bi on bio prihvaćen u tom obliku, on bi zabranio izvođenje svih vrsta geoloških istraživanja u naselju. A upravo geotehnička, inženjersko-geološka i hidrogeološka istraživanja, ona se vrše u naselju. A čekajte, kako ste do sada ispunjavali? Jasno stoji u članu 9. Kako ste do sada vršili istraživanje? Znači, izuzetno, ostava vlada može, ako je nešto u javnom interesu, donijeti odluku kojom se odobrava istraživanje. Ovim zakonskim rješenjem da su geološka istraživanja od opšteg interesa za Republiku Srpsku. Precizirano je. Tim, to je član 9, stav 1, je li tako? Ili stav 2, kako je već? To je stari zakon, ovi, da kažem, već novi zakon, definisan da su geološka istraživanja od opšteg interesa za Republiku Srpsku. Dalje, mi smo geološka istraživanja podijelili na 3 vrste istraživanja. Osnovna, kako je govorio kolega, detaljna i istraživanja u toku eksploatacije mineralnih sirovina. Znači, tamo gdje su rudnici, oni su i dalje u obavezi da vrše istraživanja do istraživanja s ciljem prekategorizacije postojećih rezervi ili dokazivanja novih rezervi u okviru njihovog odobrenog eksploatacijnog polja. Tako da mi sutra možemo imati u Petrovu u okviru eksploatacijnog polja tehnogasa sasvim normalna geološka istraživanja za čiju
za čija istraživanja neće biti potrebna ni saglasnost lokalne zajednice. Oni imaju određeno svoje eksploatacijono polje, Meser također, znači oni sutra mogu da buše nesmetano svojim eksploatacijonim poljima. Imam još jedno pitanje, pitanje gledalaca. Dakle, da li ima zahtjeva da se istražuje bilo šta na Ljubiću? Konkretno istraživanje, da li će biti istraživanja bakra na Ljubiću? Na Ljubiću su bila istraživanja u ranijem periodu, trenutno nemamo nijedan zahtjev za istraživanje. Je li vaša firma zainteresovana za istraživanje? Ja ne znam ni gdje je Ljubiću. To vam je planina pored Prnjavora. No dobro. Šta je još bitno kod novog zakona? Konkretizujte, završavamo. Samo kratko. Znači, bitno je da zakoni koji regulišu oblast zaštite prirode i životne sredine imaju prednost u odnosu na zakone, propise koji regulišu rudarstvo. To je bitno i to je bio jedan od amandmana da se to uvrsti. Kada pričamo o zaštićenim područjima prirode, jer ima tu nerazjašeni stvar. Ovaj zakon o geološkim istraživanjima toliko se poziva na propise iz ekologije da su nama u ministarstvu rekli malo ste pretjerali. Ja vam garantujem da u okruženju nijedan zakon o geološkim istraživanjima nije uvažio zaštitu životne sredine kao ovaj zakon koji je sad u skupštinskoj proceduri. Bosna i Hercegova ima 3% teritorije zaštićene. Znači, zaštićena područja prirode svega 3% od ukupne površine. Hrvatska ima 40%. Dobro. Zaštita životne sredine je zanemarana u Bosni i Hercegovini. To što je uvršteno danas ovim zakonom, to je čudo, to je neki pionirski korak. Kako će se to sprovoditi? Pred nama je. Rijeka Spreča teče pored moje kuće, gospodo. Znači, to je mrtva rijeka. Koje zagađuju? Zagađuju firme koje također poštuju propise. Toliko o zakonu. Znači, ovaj zakon je dobar. Ovaj zakon je potpuno saglašen sa evropskim zakonodavstvom. Gospodo, sat i po vremena emisije, baš što se mene tiče, je proletio. Ne znam kako je vama bilo. Vama hvala najljepše što ste večeras bili ovdje, što ste izdvojili svoje vrijeme, što ste dijelili svoje stavove, mišljenje i pričali o problemima koje ste imali na kraju krajeva svi skupa na Ozrenu. Riješeni su na ovaj ili onaj način. No dobro, i u svakom slučaju hvala vam još jednom što ste bili gosti emisije Potez televizije K3. Vama, poštovani gledalci, hvala što ste večeras bili uz nas. Laku noć.